Pobjednik 16. memorijalnog šahovskog turnira Duško Mišković, koji je održan u Višegradu, je internacionalni majstor Boroljub Zlatanović. Drugo mjesto pripalo je također internacionalnom majstoru Nikoli Radovanoviću, obojica iz Kragujevca, a treće višegrađaninu FIDE majstoru Vladimiru Biliću. Prvi put sam ovdje nekim šahovskim povodom. Najvažnije je da se ovakvi memorialni turniri ne prekidaju, da se nastavljaju u budućnosti, da traju. I pre svega moram da pohvalim organizaciju, zaista sam oduševljen gostoljubljivošću domaćina. Po veoma lepi uslovi za igru, lepa organizacija, zaista lep turnir na koji vredi doći. Od 36 takmičara organizator turnira Šahovski klub Drina iz Višegrada nagradio je 6 prvoplasiranih. Pa ja mislim da je turnir bio veoma kvalitetan jer je učestvovalo 5 internacionalnih majstora, 2 FIDE majstora, jedan međunarodni majstorski kandidat i još mnogo kvalitetnih majstorskih kandidata. Nije bilo lako osvojiti treće mjesto u ovakvoj konkurenciji. Ja sam ranije i pobjeđivao na ovim turnirima, ali eto ovaj put sam se morao zadovoljiti bronzanom medaljom, da tako kažem. Jedina šahistkinja učesnik turnira bila je iz šahovskog kluba Bajina Bašta iz Bajine Bašte. Ja, mnogo jaka, mnogo jaka. Ovo je fantastično, ja sam prezadovoljna mojim uspehom. 3,5 poena iz 9 partija, to je super za mene. Dodjeljujemo 6 nagrada. Prva nagrada je u iznosu, novčane su nagrade u iznosu od 300 maraka, druga 250, treća 200, četvrta 150, 100 maraka i 50 maraka. Nagrade je pobjednicima uručio Duškov sin Ognjen. Turnir je proglasio otvorenim zamjenik načelnika opštine Mladenko Tasić. Pokrovitelj ovog šahovskog nadmetanja bila je opština Višegrad uz pomoć preduzeća Hena Drini.